i osvježiti. Malo ćemo, a ja ću Enise pročitati jedan tako borbe koje će biti po trećem krugu. Može. Očulovan Svijan, Čaran Natavčića, prva borba u trećem krugu. Može. I Jabla, Nusreta Šide. Onda Zečo Kasima Šahana i Tarza Emina Blaževića, Ronaldo Julije Petrovića i Svijan Safeta Andića, Zekonja Huseina iz Rini i Đoke Herana Vučkića i Balti Vidra Salejevića, taj kut skuču koji će najeta. Marko, još malo. Marko, prve. Konobar, to budući, to bez razi, evo to budući u svoji leđa. Černi. Pa ima sunu četvrte grobe, možda će pauza pa teko. Pauza pa teko. A bit će još dvije pauze, vjerovatno. Misliš? Uvijek. Ova i onda još jedna pauza. A šta misliš, po koliko borbi će? Sad će četiri, onda ostalo udarni. To je to. Sve zadnjih sudara. Ova mi je jedna od udarni. Vidim da stobi. Dobra grla. Golub, Afrika. Ono do sad je bilo tako, tako. Podrška Mirzi Draganović u njegovom Davi Hača, tako kako Hače. Bravo, kaže, čestitamo na pobjedi. Da, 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 Afka je Muje Hrvašća. A Golub je u taboru Seferovića. Šampion je razbadanja u potoku dole, donji Vakuf. Babin potok. Ovo je bez. Bija. Biće i pjesma i pozdravlja za Mirzu Draganovića, njegovog Medonju, a i njegovog babu. Podrška je velika. Enise, najavljivali su kišu jutros kada sam krenuo iz Novog Travnika. Bio sam tužan. Ali kako idemo prema većem svesan, veseli i radosti kada vidim ovako lijepo vrijeme, raspoložene ljude, veselo sve, možemo li nagraditi Enisa i Juka još jedni veliki, veliki napozom, publiko, pa zdravo se živi, hvala na produžnjeno život, jer tako jedin je da vas za tu prijatelju. Eto, neka se zna, organizatori. Mirza Draganović ima dobru podršku ekipu. Podgorci će pratiti. Ali ne godi više. Ali evo šta se dešava u areni. Kale Afrika i Golub. Kaže, evo Enis. I glavni sudija Ređo. Evo i došli ljudi. Kada su nas čuli. Oh!
jeste od Muje Hrvačića. Zedina Pračulića, on ima ovaj stil borbe uvrtanja. 28.5. Liskovica kod Edina, Regirova Korida, prolazi dugo tražene ili poražene, milovane, iz Posušja. Dobro, Admire. Jesi do sad, Ines. Molim te, Ines, nemoj me zvat, molim te. Bikke Muin.
Šuti, ne prozivaj ga. Na stadionu općina Ključ u Velagići, danas je 29.4. subota, 2023. Kod Enisa Jukića, njegovog glavne prijatelja, rodbine, Jukana, Huseina. I ova Korida je napravljena u povodu njegovog rođendana, blagovnog rođendana, tako da se zabilježi, da se zna Golub, Senada, Kukavice i Afrika od Muje i Enisa. Ekstra borba. Eno, uspio sufet, tepško, dobro.